Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. 13. regionalni sajam privrede održat će se u četvrtak i petak, 26. i 27. septembra ove godine, u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi u organizaciji opštine Stara Pazova i Privredne komore Srbije, regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. U Beogradu je danas predstavljen program ovogodišnjeg sajma. Na konferenciji za medije, održane u Beogradu, prvi čovjek staropazovačke opštine Đorđe Radinović istakao je da je ovogodišnji sajam poprimio međunarodni značaj i podsjetio na uzlaznu putanju kada se govori o razvoju privrede. Cilj održavanja sajma je upoznavanje sa ponudom lokalne privrede i preduzetnika, razmena poslovnih ideja kao i unapređenje mogućnosti za razvoj i nova ulaganja u privredu Srema i Srbije, a u regionalnoj privrednoj komori Sremskog upravnog okruga ističu da bolja lokacija održavanja ove regionalne manifestacije nije mogla biti. Biće to prilika da se predstave najuspešnije preduzeće i proizvođači iz oblasti metalne i plastične galanterije, prerade drveta, hemijske industrije, IT opreme, građevinarstva, tekstila i obuće, prehrambene industrije, mehanizacije, poljoprivrede, turizma i ugostiteljstva. Pored javnih tribina Lokalnog socijalno-ekonomskog saveta, NALED-a, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka socijalna pitanja, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Unije poslodavaca Vojvodine i Saveza samostalnih sindikata Vojvodine, među značajnijim pratećim manifestacijama drugog sajamskog dana održat će se sajam zapošljavanja na kojem će 20-ak poslodavaca ponuditi do 250 radnih mesta na teritoriji opštine. Organizatori ove dvodnevne privredne manifestacije su opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga. Počinje najvažnija nedelja u godini, bar kada je reč o Ujedinjenim nacijama i Njujorku. Već večeras ugostiće sve one koji u ovom trenutku kroje svetsku politiku i društvene događaje. Na 74. zasedanju Generalne skupštine biće i delegacija iz Srbije predvođena predsednikom države Aleksandrom Vučićem. Sa američkim, ruskim, nemačkim i drugim zvaničnicima Vučić tražiće put do rešenja kosmetskog pitanja. Već prvog dana predsednik Srbije razgovaraće sa nemačkom kancelarkom. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović sastala se sa ambasadorkom Narodne republike Kine Chen Bo i delegacijom kineske kompanije China Railway International Company, sa kojim je razgovarala o realizaciji projekta rekonstrukcije i modernizacije brze pruge od Beograda do Budimpešte. Mihajlovićeva je istakla da će ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture pružiti svu neophodnu podršku da bi se radovi ubrzali, kako bi se projekat uspešno realizovao na dobrobit odnosa dve zemlje. Ambasadorka Narodne republike Kine u Srbiji istakla je da je ovo najvažniji projekat između dve države i da će i ambasada u ime svoje zemlje uložiti maksimalan napor da se on uspešno realizuje. Podsetimo, kineske kompanije izvode radove na deonici Beograd centar Stara Pazova u dužini od 34,5 km, a vrednost radova je više od 350 miliona dolara. Razgovorima su prisustovali i predstavnici infrastrukture železnice i saobraćajnog instituta CIP. Prema preliminarnim podacima, u 10 opština sa srpskom većinom na Kosovu pravo glasa imaće 117.808 birača, što je za 738 više nego u prethodnim parlamentarnim izborima 2017. godine, objavila je Centralna izborna komisija. Šefica Evropske unije diplomatije Federica Mogherini i lideri sa Zapadnog Balkana na sastanku u Njujorku podržali su nastavak dijaloga Beograda i Prištine i pozvali na skoro postizanje pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa, saopšteno je u Evropskoj komisiji. Uprava za poljoprivredno zemljište obavestila je poljoprivrednike da je objavljena odluka o raspisivanju javnog oglasa za javno nadmetanje za davanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta u prvom krugu za teritoriju opštine Stara Pazova. Oranice se daju u zakup od 10 godina, a javno nadmetanje održat će se 30. septembra, imajući u vidu da se u prethodnom periodu državno poljoprivredno zemljište davalo u zakup na kraći period, najčešće na godinu dana. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede donelo je odluku da se državne njive daju u zakup na duži vremenski period. Ovo je važno zbog toga što će poljoprivrednici moći da planiraju proizvodnju na duži rok i tako da vode računa o kvalitetu zemljišta, a s druge strane na taj način se smanjuje mogućnost uzurpacije. Peta umetnička kolonija I ja volim Novu Pazovu povodom Dana doseljenika i ove godine okupila je 40 umetnika, od kojih je većina iz staropazovačke sredine, ali takođe iz Inđije, Rume, Sremske Mitrovice, Beograda i Zemuna. Na koloniji su gostovali i umetnici iz Kazanja, odnosno Rusije.
Radovi nastali na petoj umetničkoj koloniji biće izloženi do 27. septembra u galeriji Kulturnog centra Nova Pazova u okviru manifestacije koja je posvećena čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Srem po završetku Drugog svetskog rata. U narednom periodu nekoliko radova sa kolonije biće dato na prodaju u humanitarne svrhe kao pomoć Zoranu Gligoriću u Gligi, fudbalskoj legendi iz ovog mesta koji je oboleo od primarne lateralne skleroze. Dani Banovaca povodom seoske slave Male Gospojine održali su se proteklog vikenda u organizaciji mesne zajednice Stari Banovci. Centralni događaj bio je u subotu kada je održana revijalna i takmičarska smotra konja i vožnja fijakera, dok je kasnije priređen koncert kulturno-umetničkog društva Izvor iz ovog naselja, kojima su se pridružili gosti iz Prijedora, Makedonije, Busija, Nove Pazove i Novi Banovaca. Juče je održano takmičenje u spremanju slatkih i slanih rolata i proslava godišnjice Starobanovačkog udruženja Žena Sara. Tokom vikenda za nama odigrane su fudbalske utakmice klubova sa teritorije Staropazovačke opštine. Omladinac je u subotu pobedio Pančevački Dinamo 1945 u Starim Banovcima 2-1, dok je Dunav u nedelju kao domaćin izgubio od ekipe 1. maj iz Rume 0-2. Nakon 6 odigranih kola, Omladinac je 11. a Dunav zauzima poslednje mesto. U 6. kolu Vojvođanske lige grupe Jugu Novoj Pazovi u subotu Radnički je pobedio Podunavac iz Belegiša sa 1-0, dok je Sremac iz Vojke izgubio od Sloge u Ardeviku takođe sa 1-0. U nedelju je Jedinstvo u Staroj Pazovi pobedilo ekipu Cementa iz Beočina sa rezultatom 2-0, dok je Jadan u Golubincima savladao ekipu Crvene zvezde iz Novog Sada sa 1-0. Jedinstvo je drugo na tabeli, Radnički i Podunavac dele 7. i 8. mesto, Jadran je 13. a Sremac 15. pretposlednji na tabeli. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i osetno hladnije sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, metar slabi uveren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevno od 17 do 22 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.